Štrafka i Prekršajnog suda Čačak 94. Gosti iz Čačka nastupaju iz sljedeće sastavnice. Simonić Nebojša, kapiten. Broj 4, Branović Vojsko. Broj 5, Jovanović Prahinja. 6, Stepanović Petro. 7, Brošević Stevan. 9, Stanišić Mlađe. 10, Kovačević Stefanić. 11, Dedijer Filipo. 12, Simonić Nemanja. 13, Azajnac Momčilo. 14, Radisavljević Miljan. I 15, Pajević Filip. Trener ekipe, Zoran Stepanović. Domaća ekipa, ekipa Privoja, nastupa u sljedeće sastavu. Broj 6, kapitan, Dejan Čirović. Broj 4, Boško Gustuša. Broj 5, Ljuboj Kupala. Broj 7, Dejan Nemanja. Broj 8, Vlatić Vladimir. Broj 9, Dejan Čirović. Broj 10, Radović Srđan. Broj 11, Olubović Dušić. Broj 12, Šerif Đorđ. Broj 13, Radović Vlada. Broj 14, Danijel Kretanić. I broj 16, Jelora Kulka. Trener, Kovač Vlada. Pomoćni trener, Planinčić Nikola. Thank you.
Thank you.
danas, kad si bio podnijel. Da. Si bio danas podnijel. Thank you.
bravo, je. Vladi, vladi. Ja se izvinjavam, nisam vas vidio. Vladi, vladi. Kaže, budi majka sina. Sve zna, sve zna. Budi majka sina, kaže, sine, sedam. Kaže, u kavani bok te jebo. Jebi, jebi, navesti će se upi, jebi. Ja li, vaj, pa čekao sam vas, ko ne vesko vrijeme. Jel kavani, kaže? Samo vidi ruku. On zna šta tada pokaže,
Thank you.
Go!
lopta, Lazar, izvedi. Thank you.
Thank you.
zadnje minute si tek ima šutaci iz bonusa. Kačar je to ima bonus i to ne Gdje Borge Sukirica? Mi vas ne naduvali su iz bolje. Alo, ja ću u pet. Jel dole? Thank you.
Ništa. Nije naš.
Vidjamo.